U Beogradu su se u toku noći dogodila 3 saobraćajne nezgode u kojima su 4 osobe zadobile lakše povrede, a jedna je odvezena na pregled u urgentni centar, rečeno je Tanjugu u hitnoj pomoći. U Cvijićevoj ulici oko 19 časova i 20 minuta muškarac je pao sa bicikla, nakon čega mu je automobil prešao preko noge. On je sa lakšim povredama prevezen u urgentni centar. U 20 časova i 40 minuta u naselju Braća Jerković došlo je do saobraćajne nezgode u kojima su 2 muškarca zadobila lakše povrede i pomoć im je ukazana na licu mesta. Jutros u 4 časa i 30 minuta Jurija Gargarina u blizini naselja Belleville prilikom udesa muškarac je zadobio lakše povrede noge i nije odvezen u urgentni centar na pregled. Hitna pomoć intervenisala je sinoć ukupno 106 puta. Od toga je bilo 8 intervencija na javnim mestima. Za pomoć su se uglavnom javljali asmatičari, navode u hitnoj pomoći.